Američka administracija u potpunosti podržava briselski dijalog Prištine i Beograda, čiji je cilj sveobuhvatno rješenje koje će dovesti do uzajamnog priznanja, saopštio State Department. Novoizabrani američki predsjednik Joseph Biden i njegova administracija pritiskaće Srbiju da prizna lažnu državu Kosovo, potvrđeno je u State Departmentu. Američka vlada saopštila je da nova administracija u Vašingtonu u potpunosti podržava briselski dijalog Beograda i Prištine, čiji je cilj sveobuhvatni sporazum o normalizaciji koji podrazumeva uzajamno priznanje. Ovim je zvanično potvrđeno da će Srbija narednih godina trpeti ogromne pritiske da prizna jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova.